plaćamo direktore javnih preduzeća, oni zarađuju ogromne sume novca, daleko iznad prosječnih plata u Srbiji. Lista je duga, a mi smo izdvojili top 3 plate. Zoran Đorđević, direktor Pošte Srbije, prima promjenjive plate trenutno oko 249.000 dinara. Igor Braunović, direktor Srbija šuma, beleži impresivan rast plate od skoro 100.000 dinara u posljednjih 5 godina, pa je sada na oko 250.000 dinara mesečno. I sad, direktorka Elektromreže Srbije, Jelena Matejić, zarađuje 220.000 dinara. Ali to nije sve. Ona prima i drugu platu. Zato je na vrhu ove liste sa skoro 300.000 dinara. Da li su ovi iznosi opravdani? Da li treba da zarađuju manje ili više? Pišite mi u komentarima i podelite i ovaj klip da čujemo i različita mišljenja. Sada zahvaljujemo se platformi Freedom24 koja je podržala naš današnji video. Ostavila sam i moj lični link u bio. Vidimo se uskoro. Ćao ljudi!